Dakle, opet se vraćamo na temu. Bitno je da se vidi od tih 19 milijuna kuna koji je to projekt, za šta je utrošena su javna sredstva, koliko je toga otpalo na plaće i pogotovo ako se dogodi da gospodin koji vodi Vigilare, gospodin Bartarello, izrazi želju za politički, za politički angažman, koliko je zapravo tih sredstava otišlo u njegov politički marketing da on relevantno ovoga, sudjeluje na izborima. Dakle, bitna je analiza troškovnika koliko je otišlo novaca i ako je to po istom modelu za, za udrugu Vigilare kao što je za sve ove ostale udruge, naravno onda smo apsolutno protiv toga.